koji vam je ovo put da dajete krv? 18. A kada ste počeli sa davalaštvom? Kao student. Nisam baš redovao, nekad preskočim, ali trudim se. Pa ja sam zdravstveni radnik, znam kako je to kad nekome treba. Niko me nije prisiljavao, sam sam hteo. Tako sam počeo, godišnje jednom dajem. A kada ste počeli? Pre 5 godina. Prvo zbog svoje zdravlje da daju, drugo da pomognu i drugima. Jedan od najvećih neželjenih efekta hemioterapije je upravo pad u krvnoj slici. Znači smanjena produkcija eritrocita, crvene krvne loze. Često moji pacijenti koji su na dugotrajnom lečenju na kraju dođu u situaciju da moraju da prime krv. Ja ovo dajem za moje pacijente da im se nađe kad budu u problemu. Na današnjoj akciji prikupljena je, kako kažu organizatori, dovoljna količina krvi. Rezerve dragocene tečnosti su stabilne, mada su uvek u manjku negativne krvne grupe. Nadležni su posebno istakli značaj preventivnih pregleda. Centar za prevenciju sa polivalentnom patronažom u okviru svojih zdravstveno-preventivnih i zdravstveno-promotivnih aktivnosti tradicionalno podržava sve ove akcije dobrovoljnog davanja krvi, gde svim davaocima, pored merenja krvnog pritiska, radimo i merenje nivoa šećera u krvi, ali svakako i podelu zdravstveno-edukativnog materijala sa preporukama za zdrave stilove života, za pravilnu ishranu, redovnu kontinuiranu fizičku aktivnost, život bez duvanskog dima i bez zloupotrebe alkohola. Današnjoj akciji odazvali su se najpre zdravstveni radnici. Obzirom da smo mi zdravstveni radnici o tome učili tokom školovanja i svakodnevno se susrećemo u radu sa tim idejama i sa tim stavovima, normalno je da smo mi vodeći u tom pogledu. Živimo sa tim, radimo sa tim, da je cilj pomoći i samo pomoći bolesnom čoveku kome je pomoć neophodna. Prve ljude koje mi zovemo kada nam treba davalac po pozivu su u stvari zdravstveni radnici ovde u zdravstvenom centru. Postoji ta fina saradnja, uglavnom su akcije sa solidnim brojem davalaca. Na najavljenu izmenu zakona o transfuzijskoj medicini, čija se puna primjena očekuje u januaru naredne godine, a koja prilično centralizuje celu oblast dobrovoljnog davalaštva, nadležni ističu da ne postoji bojazan da bolnice na jugu Srbije ostanu bez krvi i apeluju na ljude dobre volje da se i dalje odazivaju organizovanim akcijama.